Kada su nacisti došli po komuniste, ja sam ćutao, jer nisam bio komunista. Kada su zatvorili socijaldemokrate, ja sam ćutao, jer nisam bio socijaldemokrata. Kada su došli po sindikalce, ja se nisam pobunio, jer nisam bio sindikala. Kada su došli po mene, nije preostao niko da se pobuni. Novembra 1938. godine počeo je veliki pogrom Jevreja u nacističkoj Nemačkoj, poznat kao Kristalna noć. To je bio prvi korak u sistematskom progonu i masovnim ubistvima Jevreja širom Evrope. I danas, posle više od 80 godina, u Evropi i Srbiji fašizam ne miruje. Negiranje holokausta. Osudite! Negiranje genocida u Srebrenici. Osudite! Režim promoviše i rehabilituje ratne zločince. Osudite! Antifa, antifa, antifašistkinja ja. Antifa, antifa, antifašista sam ja. Zlatibor Lončar, ministar zdravlja, daje uvredljive i diskriminatorske izjave o Crnogorcima. Raznite! Ratko Dmitrović, ministar za brigu o porodici i demografiju, daje mizogine izjave o feministkinjama. Osudite! Aleksandar Vulin, bivši ministar odbrane i sadašnji ministar policije, naziva kosovske Albance šiptarima. Osudite! Masovne grobnice Miloševićevog režima. Osudite! Neonacističke, fašističke i ostale ultradesničarske organizacije vrše teror i nasilje na ulicama, umetničkim događajima, romskim naseljima, izbegličkim kampovima. Zabranite! Branitelje i braniteljke ljudskih prava. Zaštitite! Poslednjih godina više stotina radnika je poginulo na građevinama i za to niko nije odgovarao. Razite! Policijske, parapolicijske, batinaške i huliganske formacije vrše teror nad mirnim demonstrantima i političkim neistomišljenicima. Razite! Profašističke organizacije šire rasističku mržnju. Organizuju narodne patrole, terorišu izbeglice i migrante. Kaznite! Antifa, antifa, antifašista sam ja! Antifa, antifa, antifašistinja ja! Antifa, antifa, antifašista sam ja! U Grčkoj je rođena demokratija. U Grčkoj se demokratija brani antifašizmom. Bravo! Bravo!